Vrhunski svjetski psihijatar, akademik, profesor u penziji Medicinskog fakulteta u Sarajevu i redovni član Akademije nauke i umjetnosti Bosne i Hercegovine, Slobodan Loga, preminuo je u Sarajevu. Nemoguće je pobrojati koje sve škole završio akademik Loga, gdje je sve specijalizirao, na kojim univerzitetima je predavao, koje novitete u medicini, u zdravstvu uveo, koliko klinika osnovao i vodio. Iz čitave njegove biografije je najvažnije koliko ljudi je naučio, koliko je školovao, koliko znanja im prenio. E, to nema broje. Osim podatka da su svi najistaknuti psihijatri školovani kod akademika Loga. Cijeli rat u Sarajevu, izuzetno poštovan među kolegama i građanima, omiljen. Kada popijete koju tabletu za smirenje, pogledajte na internetu kako se šta koristi, jer akademik Loga je bio taj prvi koji je autor i koautor brojnih publikovanih radova i knjiga, pisanih uglavnom u domenu kliničke psihijatrije i psihofarmakologije. Istaknuti psihijatar, profesor emeritus Medicinskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu i redovni član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, Slobodan Loga, preminuo je u 85. godini života. Univerzitetsku karijeru počeo je kao asistent na Institutu za psihijatriju u Londonu, a kasnije samo nizao titule, među kojima su šef katedre, prorektor, profesor emeritus, predavajući na brojnim univerzitetima u Europi, Aziji i Sjedinjenim Američkim Državama. Loga je bio osnivač odjeljenja intenzivne njege na psihijatrijskoj klinici u Sarajevu. Bio je jedan od 10 najcitiranijih istraživača u Bosni i Hercegovini i dobitnik je više priznanja, između ostalih nagrade Isabeg Isaković za postignuća u nauci. Slobodan je bio član Evropske, ali i BH Akademije nauka i umjetnosti. Komemoracija povodom smrti akademika odgođena je dok se za nju ne stvore povoljni epidemiološki uslovi.